Rađanje moderne Srbije, koja je upravo stekla svoju nezavisnost 1878. doba je druge industrijske revolucije, naglog tehnološkog napretka, korenitih promena u društvenom ustrojstvu, načinima poslovanja, trgovanja, promena u shvatanju sveta i ljudskog bića. Doba je secesije. Trudeći se da nadoknadi vekove stagnacije u odnosu na razvijene evropske države, Srbija paralelno izgrađuje svoj savremeni nacionalni identitet i pokušava da se modernizuje. Iako je upletena u začarani krug u kojem se modernizacija pokazuje kao jedini izlaz iz siromaštva, ali upravo zbog siromaštva ne postoje uslovi za modernizaciju, mlada država u mnogome uspeva da prati evropska dešavanja i da svojim usporenim hodom napreduje ka stasavanju modernog građanstva. Nastajala je nova, moderna država sa novom, modernom prestonicom i sve se razvijalo paralelno. U Srbiji je od 1890. do 1903. godine, kako to već biva na ovim prostorima, sveobuhvatni rad na modernizaciji zemlje svaki čas bio blokiran političkim strastima i prevratima. Nezadovoljstvo i frustriranost samovoljom kralja Aleksandra Obrenovića kulminirala je ubistvom poslednjeg vladara iz dinastije Obrenović. Uprkos svim političkim i društvenim previranjima, period od 1903. bilo je vreme najvećih infrastrukturnih radova i evropeizacije prestonice i mlade države, a 1911. godina označila je ostvarenje većine zamišljenih zadataka koji su Beograd postepeno pretvarali u modernu prestonicu. Hod modernosti i tradicije, ruku pod ruku, pratili su ovaj period u Srbiji, a ogledalo se u svemu od arhitekture, odevanja do shvatanja umetnosti. Kako u Evropi, tako i u Srbiji, sve su jača nastojanja da žene steknu prava na univerzitetsko školovanje, pravo da se bave zanimanjima rezervisanim samo za muškarce, da steknu uslove i pravo na nezavisnost, nastojanjima da steknu pravo glasa i slobodu da budu ono što jesu. Moderno društvo sa sve jačim i razvijenijim građanskim slojem izrodilo je i pojavu brojnih udruženja i savremenog oblika političkih partija. Tačnije, onoga što danas zovemo civilno društvo, koje je predstavljalo interese sve zahtevnijeg društva pred sve slabijom državom. Razvijala se moderna Srbija i krčila sebi put u moderno evropsko društvo, trudeći se da ga sustigne i nekako popuni prazninu od nekoliko vekova. Secesija kao revolucija u umetnosti možda nije ostavila upečatljiv trag u Srbiji, ali ga je ostavila, a njeno doba je novu, nezavisnu državu nepovratno postavilo na put modernizacije i urbanizacije.